أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ولبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو يهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu i donosimo salavat i salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala: Ja ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tebareke ve taala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umirati samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Rekli smo da je pisac, da mu se Allah dželešanu smiluje, prije nego što je počeo da govori o tri načela, a to je uspoznaj Allaha tabaraka wa ta'ala, te uspoznaj vjere Islama, te uspoznaj poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da je spomenuo tri kratka uvoda. I prvi uvod, sa njim smo završili, a to je uvod u kojem je pisac spomenuo važnost znanja, zatim važnost rada po tom znanju, te važnost naređivanja na dobro i odvraćanja od zla i važnost sabora. I dokaz svemu tome je, kao što smo spomenuli i kao što smo protumačili, kuranska sura Vel Asr, gdje je poslije toga šejh naveo govor imama Šafija rahmetullahi alejhi, koji kaže da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nije objavio dokaz protiv svojih stvorenja osim ovu suru, bilo bi im dovoljno. Te je posle toga spomenuo riječi imama Buharije, gdje u svom sahihu kaže poglavlje da je znanje prije riječi i dijela. I rekli smo šta znači da je znanje prije riječi i dijela, a to je da ni riječi ni dijela ne mogu biti ispravni i validni osim ako su u skladu sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to se ne postiže osim sa ispravnim znanjem. Zatim posle toga je pisac, da mu se Allah dželle šanu smiluje, spomenuo drugi uvod u kojem je spomenuo tri stvari, a to je obaveza spoznaje da nas je Allah tebareke ve taala stvorio i obskrbio i da nas nije ostavio bez cilja. I rekli smo šta znači to da nas Allah tebareke ve taala nije ostavio bez cilja, nego da nas uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala stvorio sa velikom mudrošću, a ta mudrost je da obožavamo Allaha tabaraka wa ta'ala. I onda smo se tu dotakli također jedne stvari, a to je da Allah subhanahu wa ta'ala sve što stvara i sve što daje, da to daje sa velikom mudrošću. Zatim druga stvar je bila da Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan da mu se čini, da Allah subhanahu wa ta'ala nije zadovoljan da mu se čini širk. I treća stvar na kojoj smo stali, u stvari sa kojom smo završili, a to je da je šejh spomenuo nešto što se zove al-wala wal-bara, odnosno princip ljubavi i mržnje u islamu, odnosno ljubavi i mržnje u ime Allaha tabaraka wa ta'ala. I ovo je stvar na kojoj smo, sa kojoj smo završili, međutim, radi važnosti i bitnosti ove stvari, ja bi danas počeo našu medresu, znači sa kratkim ponavljanjem ili da kažemo vraćanjem na ovu posljednju stvar iz drugog uvoda. A to je na govor pisca, a vi sada imate svi ovaj sveske gdje gore iznad imate tekst, znači ispod dole možete stavljati bilješke koje želite, a to je gdje pisac, da mu se Allah dželle šanuhu smiluje, kaže treće, onome ko se pokorava poslaniku sallallahu alaihi wasallam i obožava Allaha jednog jedinog, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allaha wa rasulahu, nije mu dozvoljeno prijateljovanje
sa onim koji je neprijatelj Allahu i njegovom poslaniku, wala ukana aqraba qarib, pa makar mu bio najbliži, pa makar mu bio najbliži prijatelj. I onda je zato naveo ajet iz sure Al-Mujadala, ajet 22, koliko mi se čini, gdje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže: ne treba da ljudi koji u Allaha i onaj svijet vjeruju budu u ljubavi sa onima koji se Allahu i poslaniku suprotstavljaju, makar im bili očevi njihovi ili sinovi njihovi ili braća njihova ili rođaci njihovi. Njima je on, to jest onima koji vjeruju, u srca njihova vjerovanje usadio i svjetlom svojim ih osnažio. I on će uvesti u džennetske bašte kroz koje će rijeke teći da u njima vječno ostanu. Allah je sa njima zadovoljan i oni će biti zadovoljni njime. Oni su na Allahovoj strani, a oni koji su na Allahovoj strani će sigurno uspjeti. Znači, ovo je samo jedan od kur'anskih ajeta koji kazuju na ovaj veliki princip, a to je princip al-wala wal-bara. Mi smo jučer rekli da princip al-wala wal-bara znači da čovjek voli i mrzi samo radi Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa ako nekoga voliš, znači ne voliš ga radi njegove nacije, niti radi njegove boje kože, nego ga voliš radi njegovog vjerovanja i radi njegovih dijela. Isto tako kada je u pitanju mržnja. Znači ti ne mrziš muširika zato što je muširik ove boje kože, ili zato što je odavde, ili zato što je rođen tu, ili zato što je sin ovoga ili onoga, nego mrziš ga radi njegovih dijela. I zato, znači, vidite u svemu tome ljepotu islama, a to je da islam ne poznaje granice, da islam ne poznaje boju kože, nego da se muslimani vole i poštuju i potpomažu radi toga što vjeruju u Allaha tabaraka wa ta'ala jednog, zato što vjeruju u Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog. Ono što smo također rekli, što sam vam ukazao, a nisam bio spomenuo opširnije, i zato želim sada ukratko da samo nabrojim te stvari, a to je da radi ovog da je ovaj propis al-wala wal-bara, ljubav i mržnja u ime Allaha tabaraka wa ta'ala, da je to propis za koji su da je više propisa vezano za ovaj princip, da je više islamskih propisa vezano za ovaj princip, pa je tako od toga i ovdje ću vam ukratko nabrojati, spomenuti, pa je radi toga došla zabrana oponašanja nevjernika. Pa je radi toga došla zabrana oponašanja nevjernika. Na osnovu riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koje zabilježi imam Ebu Davud u svom sunanu: men tešebbeha bi qawmin fa huwa minhum, ko oponaša jedan narod, on njemu pripada. I islamski učenjaci kada govore o ovom oponašanju kažu da se to odnosi na one stvari koje su, obrate pažnju, koje su specifične za njih. Na one stvari koje su specifične za njih. Pa sve ono što je, da kažemo, specifično za nevjernike, bilo da se radilo od običaja, bilo da se radilo od odjeće, bilo da se radilo o bilo kojim stvarima, muslimanu je zabranjeno da to čini sa namjerom oponašanja njih. Ovaj fenomen je danas i takako prisutan, da kažemo, kod muslimana, gdje se nevjernici ponašaju, da kažemo, bilo da se radilo o odjeći, bilo da se radilo o imenima, nadijevanju imena, bilo da se radilo o praznicima, bilo da se radilo o izrazima, bilo da se radilo o jeziku i tako dalje. Znači, čine to sa ciljem kako bi oponašali druge narode. Znači, narode koji ne vjeruju Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato, znači, ponovo ponavljam i kažem da je došla zabrana u Kur'anu i Sunnatu oponašanja nevjernika u stvarima koji su specifične za njih. Pa i na osnovu hadisa koji sam citirao, gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum", ko oponaša jedan narod, on njemu i pripada. Zatim također od toga je obaveznost činjenja hidžre. Znači, ako muslimani žive u mjestu među nevjernicima gdje ne mogu ispoljavati svoju vjeru, znači nije im dovoljno da svoju vjeru kriju i da praktikuju u kući, nego im je obaveza da učine hidžru, znači tamo gdje mogu vjeru da ispoljavaju. I zato i obaveznost hidžre dolazi radi ovoga. Zatim zabrana pomaganja nevjernika u borbi protiv muslimana. Ako bi se desilo da se negdje bore, na primjer, nevjernici protiv muslimana i da neka skupina muslimana pomogne nevjernike u borbi protiv muslimana, to je od najvećih griha. Čak to je stvar koja izvodi iz Allahove tabareke wa ta'ala, vjeri. A to je pomaganje nevjernika u borbi protiv muslimana. Zatim od tih stvari je također uzimanje njih za pomoćnike u stvarima, osim ako se radi o slučaju nužde.
Znači, na primjer, da kada muslimani imaju svoju državu, znači da kažemo da ministre, da savjetnike i tako dalje uzimaju od nemuslimana. Znači, to su stvari koje su zabranjene. Osim ako za to postoji potreba. Ako postoji potreba, ako kod nevjernika postoji neka stvar koja je korisna, koja može biti od koristi muslimanima, nema zapreke da muslimani tu stvar uzmu i da se okoriste. Pa je tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzimao stvari koje su bile, da kažemo, nevjernika, međutim u kojima je bila korisna muslimani. Kao što je uzeo savjet od Salman al-Farisija, kada je bila bitka na Ahzabu, da se iskopaju rovovi, odnosno hendaci, hanadik oko Medine, kao način borbe. Jer taj način borbe nije bio poznat Arapima, niti muslimanima. Nego je Salman al-Farisi rekao poslaniku sallallahu alaihi wa sallam da su oni kao Perzijanci to koristili, pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam vidio da je to korisna stvar i to je uzeo od njega. Zatim također, ono što je vezano za ovaj princip jeste zabrana učestvovanja u njihovim praznicima. Znači, koji su vezani za njihove adete, za njihove običaje, pogotovo koji su vezani za njihovu vjeru. I zato je također u to spada da im se pokloni stvar, znači povodom tog praznika, da im se čestita taj praznik i tako dalje. Znači, čak jedan broj islamskih učenjaka smatra da čovjek izlazi iz vjere, znači da je počinio djelo kufra, ako nevjerniku čestita njegov praznik, znači koji je vezan za njegovu vjeru, kao što je na primjer sada, znači kada su upitani njihova ovi praznici koji bili, gdje oni slave rođenje, kako kažu svog Boga, na'udhu billahi ta'ala, znači čestitanje takve stvari je kod islamskih učenjaka između harama i kufra. Jedni kažu da je haram, dok drugi kažu da je kufra. Međutim, najmanje jeste da je to stvar koja je zabranjena. I to je konsenzus islamskih učenjaka. Ibn al-Qayyim, rahmatullahi alayhi, navodi u svom dijelu Ahkam ahli dhimma, navodi konsenzus islamskih učenjaka da je ta stvar haram. Dok veliki broj islamskih učenjaka kažu da čovjek sa tim izlazi iz vjere. Zašto izlazi iz vjere? Zato što je pohvalio kufr. A onaj koji pohvalio kufr, znači kao da je zadovoljan sa njim. I zato, na primjer, u suštini, ako pogledamo čestitanje njihovi praznika, šta je drugo, osim da mu čestitaš ono što on vjeruje. Znači, kao da mu kažeš, čestitam ti, nek ti je lijepo, nek ti je hajli, nek ti je sretno, zato što obožavaš nekoga mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači, zamislite da čovjek počini blud i da mu kažeš, čestitam ti što si učinio blud. Ili kada popi alkohol, da kažem, čestitam ti što si popio alkohol. Pa kako tek onda, kada je u pitanju nešto što se zove širk ili kufr u Allaha tabaraka wa ta'ala, da nas Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. I zato ovdje sam spomenuo ovaj primjer, a to je da je konsenzus da Ibn Qayyim i drugi, znači isto tako i hanefijski pravnici, šafijski, malikijski, hanbelijski, spominju konsenzus islamskih učenjaka po pitanju toga. I zato nemoj da vas zavara, znači mišljenje oni koji danas izađu i kažu da je to dozvoljeno, znači da je čestitanje praznika dozvoljeno, da islamski učenjaci poput Ibn Qayyima i drugi, da su dosta puta govorili stvari bez dokaza, i tako dalje. Čak šta više, ono najčudnije što sam vidio, kad sam jedne prilike priču razgovarao, da ne kažem raspravljao s jednim takvim, znači gdje kaže da je čak kuranska naredba da im se čestitaju praznici. Pa kaže na osnovu čega? Kaže na osnovu riječi Allaha tabaraka wa ta'ala وَقُولُ لِلنَّاسِ حُسْنَا i ljudima govorite lijep govor. Pa kaže u tom momentu, njemu je, ono što je lijepo njemu da kažeš jeste da mu kažeš da mu čestitaš taj njegov praznik. Da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva od takvog poimanja vjeri. Znači, kao što sam rekao, znači da je veliki broj islamskih učenjaka spomenuo da je to konsenzus, znači zabrane čestitanja njima njihovim praznika. Kao i bilo koji vid učestvovanja u tim praznicima ili da im pokloniš poklon tim povodom i tako dalje. Međutim, da kažem ono što je veći, da kažem, belaj od svega ovoga pomenutog, a to je što danas među islamskim svijetom postoje oni koji, da kažemo, kršćane, židove ili druge pravce ne smatraju nevjernicima, nego kažu da među njima ima oni koji će ući u džennet, da Allah tabaraka ta'ala od toga sačuva. Pa to tumače nekim ajtima, kao na primjer gdje Allah dželešanu kaže oni koji budu vjerovali i koji bili židovi, koji bili kršćani, koji budu vjerovali u Allah i sudnji dan, njih čeka nagrada od njihovog gospodara. Ovaj ajet, ako bi se vratili na govor mufessira, se odnosi na one kršćane koji su vjerovali u Isa alaihi salam za vrijeme Isa alaihi salam. I na one židove koji su vjerovali u Musa alaihi salam za vrijeme Musa alaihi salam. Međutim, dolaskom Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, obaveza svih ljudi jeste da vjeruju
u njega, da povjeru poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilio žima muslim u svom sahihu da Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže وَالَّذِي نَفْسِ بِيَدِهِ, tako mi ono ga učuje ruci moja duša, neće za mene čuti niko, bio kršćanin, bio židom, a zatim da umre, وَلَمْ يُؤْمِنْ بِي, a da u mene ne povjeruje, a da neće biti od stanovnika vatri. I konsenzus je islamskih učenjaka, ne da kažem islamskih učenjaka, nego sve frakcije, znači čak i one koji su odstupile, znači od pravca Ehli Sunnata wal Džemata, čak i one koji su izašli iz okvira islama, su smatrali da kršćani i židovi koji ne povjeruju u poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da neće biti od stanovnika dženneta. Jer nakon dolaska poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, danas u ovom vremenu, znači postoje među takozvanim modernistima, oni koji kažu ne, koji kažu da među današnjim kršćanima, da među današnjim židovima ima oni koji će ući u džennet. Kada budemo govorili o stvarima koje izvode iz vjere, znači vidjet ćemo da su islamski učenjaci spomenuli ovu stvar, a to je da je ubjeđenje ili vjerovanje da neki drugi pravac, sam pravca poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, može da bude poput njegovog pravca, da je to od stvari koje izvodi iz Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. I zato neki koji se čak nazivaju, koji su u očima ljudi islamski učenjaci, koji govore o vjeri, kažu da su sve ovo putevi koji vode ka Bogu. Znači da islam put koji vodi ka Bogu, da je kršćanstvo put koji vodi ka Bogu, da je judaizam put koji vodi ka Bogu, da je budizam put koji vodi ka Bogu i tako dalje. I znači mislim da vam ova stvar nije nepoznata. Ova stvar je bez sumnje, znači po tekstovima Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kufr u Allaha tabaraka wa ta'ala. Jer uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. A onaj koji bude tražio neku drugu vjeru sam Islama, ona od njega neće biti primljena i on će na ahiretu biti od onih koji su propali. I na osnovu hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji sam vam prethodno citirao i na osnovu konsenzusa islamskih učenjaka po ovom pitanju. Tako da, znači razumije svega ovoga da pitanje al-wala wal-bara, pitanje ljubavi i mržnje u ime Allaha tabaraka wa ta'ala je jedno veliko pitanje koje ima i jedan veliki temelj u islamu koji se gradi na Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu, koji se gradi na Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, ovdje želim da napomenem i kažem da u svem ovome, znači da kažemo da je ovo sve vezano, da se ovo temelji na vjeri u Allaha tabarak wa ta'ala i da sve ovo dolazi radi vjere u Allaha tabarak wa ta'ala. Dok s druge strane, znači svima nama je poznato, znači da postoji veliki isto tako propisa, isto tako broj propisa koji je vezan, koji ukazuje na ljepotu Islama u odnosu, u obhođenju prema nemuslimanima, prema kršćanima ili židovima. Pa sam, na primjer, učer spomenuo da je muslimanu dozvoljno da oženi kršćanku ili židovku. I također da je dozvoljeno muslimanima da jedu njihovo mjesto. To je jedan od propisa. Zatim također od propisa jeste što je Allah dželešanuhu naredio, znači da se prema njima postupa pravedno. I isto kao što je naređeno da se prema muslimanima postupa pravedno, isto tako naređeno da se prema nevjernicima postupa pravedno. I kao što ti nije dozvoljeno da prevariš muslimana, isto tako ti nije dozvoljeno da prevariš onoga ko nije musliman. Svejedno bio kršćanin, da li bio židov, da li bio budista, da li bio bilo ko. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem između ostalo kaže: "Wala takhud man khanak." Nemoj prevariti onoga koji tebe prevari. Pa makar da on tebe prevari, ti njega ne smiješ da prevariš. Pa je tako Allah dželle šanu naredio da se postupa pravedno, znači čak prema nemuslimanima. Odnosno da isto kao što ti je naređeno da postupaš pravedno prema musliman, isto tako ti je naređeno da postupaš pravedno prema nemuslimanu. Zatim također vam je poznato da u islamu ima nešto što se zove ahkam ahli zimma, znači propisi koji su vezani za ahlu zimma, odnosno za zimmije. To su muslimani koji žive među muslimanima u islamskoj državi. I zimma znači zaštita. Znači oni kada plaćaju džiziju, oni plaćaju sa tim zaštitu. Znači oni su zaštićeni i oni nisu dozvoljeni, njima nije obavezno da učestvuju u ratovima i borbama za islamsku državu, nego oni su zaštićeni. Oni su zaštićeni. Obaveza muslimana jeste da ih zaštiti od bilo muslimanskog neprijatelja ili neprijatelja koji želi samo njih. Znači isto ga, znači možete vidjeti također, znači možemo vidjeti ljepotu odnosno pravednost islamskih propisa. I islamska historija je nešto što svjedoči svemu ovome. Čak što više, znači vidimo da Allah dželešanu nam je naredio da činimo dobročinstvo. Znači, ne samo da budemo pravi, nego da činimo dobročinstvo prema onima, znači, koji nisu u ratnom odnosu sa njim. Kao što kaže Allah tabarak wa ta'ala, Allah vam ne zabranjuje da činite, da budete pravedni i da činite dobro, da činite dobročinstvo prema onima koji se nisu borili protiv vas i koji vas nisu isterali iz vaših domova.
Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam govoreći o nevjerniku sa kojim je sklopljen sporazum, kaže: "Men qatala mu'ahadan lam yara raihata al-janna." Ona je ko ubije osobu koja se zove mu'ahad, a mu'ahad je onaj musliman između kojeg je između njega i muslimana ima sporazum, ahad, ugovor, znači ugovor o primirju. Onaj musliman koji ubije, znači tog nevjernika, znači sa kojim ima napravljen sporazum, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da neće osjetiti miris dženneta. Znači to je s druge strane, pravedan odnos prema njima i fair da kažemo i korektan odnos prema njima. Međutim, dok ono prvo što smo spomenuli je vezano zašto? Jer su stvari koje su zabranjene zato što su vezane za vjerovanje, zato što su vezane za temhid, zato što su vezane za širk i tako dalje. I zato opet ponavljam i kažem da je princip al-wala wal-bara, odnosno ljubav i mržnje u ime Allaha tabarak wa ta'ala, jedan veliki princip u islamu koji se temelji na Kur'anu, na velikom broju ajeta i na velikom broju hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato je ovdje šejh rahmetullahi alaihi iz važnosti i bitnosti prema ovoj stvari, znači spomenuo ovu stvar. I ovo pogotovo danas u današnjem vremenu, znači možemo vidjeti važnost i bitnost, a to je, kao što sam već ukazao, znači gdje veliki broj ljudi ni ne smatra nevjernicima, zatim gdje veliki broj ljudi su, da kažemo, zadivljeni njihovom kulturom, civilizacijom, oponašaju u raznim oblicima, dok su isto vrijeme zaboravili svoju vjeru, zaboravili su svoju kulturu, zaboravili su svoju civilizaciju, zaboravili su svoj bonton, svoje adab, onome što nas uči Kur'an i Sunnat Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim ovdje se još također dotaknuti onoga što sam sučer, što sam spomenuo, a to je da pod ovaj princip ulazi također nešto što se zove bidat, odnosno novotarija. Ovdje neću puno govoriti, odnosno neću opširno govoriti o značaju novotarije, šta je novotarija. Međutim, želim samo da kažem da je u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam došao veliki broj, znači ajeta i hadisa koji govori o opasnosti novotarija. I od toga je da Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, kao što se prenosio da iše radijallahu ta'ala anha, da Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: "Man ahdete fi amrina hada ma lejsa minhu fahu rad." Ko u našu vjeru nese ono što nije od nje, to će mu biti odbačeno. Zatim, konsenzus islamskih učenjaka da je svaka novotarija da je na većem stepenu od velikog grijeha. Da su novotarije na većem stepenu od grijeha. Zašto? Zato što čovjek kada čini grijeh, a zna da je to grijeh, na primjer pije alkohol ili da kažemo čini određenu stvar, on čini to, a zna da je Allah tabaraka ta'ala to zabranio. I on će se boriti sa sobom, sa svojom dušom ili sebi govoriti da nekada to ostavi. Međutim, dok čovjek kada čini novotariju, on čini grijeh, međutim ne misli da je to grijeh, nego čak što više misli da je to nešto što ga približuje uzvišenom Allahu tabarak wa ta'ala. I zato je konsenzus islamskih učenjaka da su novotarije kao vrsta da su veće i teže od nečega što se zovu grijesi. I ono što ovdje sam, što želim ponovo da ponovim i kažem, a to je što sam spomenuo jučer, a to je da islamski učenjaci kažu da je obaveza islamskih učenjaka odgovaranja i ukazivanja na novotarije koje se pojave. I to je konsenzus islamskih učenjaka, kao što je spomenuo veliki broj njih, kao među njima je šejh Usam ibn Tajmije i tako dalje. I spomenuo sam također vrijednost ove stvari, a to je kada sam spomenuo govor imama Ahmeda. Imam Ahmed je bi upitan da li je bolje za čovjeka da klanja, posti, bude u itikafu ili da odgovara novotarima. Pa rekao, odgovaranje novotarima je bolje. Zašto? Zato što je tu korist općenita. Zato što je tu korist, da kažemo, šira. I zato što je tu korist, veća. I zato opet kažem i ponavljam da je odgovor na novotarije, znači jedan od velikih principa u islamu koji se temelji i gradi na Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, te na predajama, odnosno po imanju prvih generacija. Ovdje ću vam samo ukratko spomenuti, znači neke oblike novotarija koje su kod nas prisutne i znači da vidimo spominjanje ovih novotarija, odnosno svijest o prisutnosti ovih novotarija kod nas treba da poveća samo želju za traženjem ispravnog znanja. Zatraženim znanja koje se temelji na Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da poveća kod nas, da kažemo, želju također, da poveća kod nas želju kada u pitanju širenje tog znanja.
A to je da od novotarija koje su prisutne kod nas, koje su prisutne kod nas u našoj sredini, među našim narodom, pogotovo u zadnje vrijeme, znači imamo znači jednu novu novotariju koja se pojavila, a to je pitanje šiizma, odnosno pravac koji se zovu šije. Znači, koji su, normalno, znači ovaj pravac ima svoju historiju i o njemu možemo govoriti više. Međutim, ono što želim da kažem, vezan za ovaj pravac koji djeluje u Bosni, znači šije, zajedno sa svojim organizacijama, među kojima je organizacija Mullah Sadra, zatim Institut Ibn Sina i drugi, znači da je ovo grupacija koji kod sebe ima i takako kod koje je prisutan kod koji su prisutni vidovi velikog širka, koji velikog kufra i drugi stvari koji izvodi za Allahove tabaraka wa ta'ala vide. Pa sam vam spomenuo, znači ono što je prisutno na njihovim stranicama, znači odgovora da je dozvoljeno dozivanje nekoga drugog mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, kao dozivanje Fatime radijallahu ta'ala anha, da traženje pomoći od nje, da je to stvar koja je dozvoljena, čak što više znači koja je pohvalna. Od toga je, a mislim da ste isto tako čuli i vidjeli, znači njihov govor kada izašao o Kur'anu, jer inače znači šije vjeruju da ovaj Kur'an koji postoji kod nas, da to nije Kur'an koji je cijel, nego da je ovo samo jedna trećina ili jedan dio Kur'ana. Međutim, dok njihovi nepogrešivi imami, da oni posjeduju Kur'an u originalnosti. Dok su ashabi, kako oni tvrde, znači iskrivili su Kur'an. Dotle, da kada govore o Ali radijallahu ta'ala anhu, da za njega kažu da je poznavao gajib, da je poznavao sve što će biti do sudnjeg dana. I ovo je stvar znači, koju sam lično vidio i našao u jednoj njihovoj knjizi, koja se zove Vjerovanje Ahlul Bejta, znači koji izdaje ova fondacija, znači gdje spominju predaju da li je radijallahu ta'ala anhu, da li je radijallahu ta'ala anhu kaže, naravno ova predaja je lažna, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio hiljadu vrata, a svaka od tih vrata ima hiljadu vrata, hiljadu drugih vrata. Pa sam kaže naučio što je bilo i sve što će biti do sudnjeg dana. Što je bilo i sve što će biti do sudnjeg dana. Znači nema sumnje da ovo stvar, znači da se iz ovoga vidi i razumije poznavanje gajba. Poznavanje gajba je specifično samo za uzvišenog Allaha tebareke, ve taala. Zatim od pravaca znači, koji su prisutni kod nas koji djeluju su razni sufijski ili derviški pravci. Međutim, ovi pravci se razlikuju međusobno i znači nisu svi na istoj vrsti dalaleta i zablude. Međutim, ovdje želim da ukažem na jednu vrstu dalaleta i zablude koja je prisutna kod nekih, međutim ovdje ne generalizujem stvar, nego govorim o pojavi kao pojavi, a to je učenje Ibn Arabija. Znači to je učenje jednog pod navodnicima islamskog filozofa ili učenjaka koji se zvao Ibn Arabi. Znači ovaj Ibn Arabi je došao, je bio veliki poznati sufijski učenjak, mistik, gnostik, filozof, nazovite ga kako hoćete, znači tako ga bar danas onaj nazivaju, znači koji je došao sa jednim vjerovanjem ili jednom idejom, ubjeđenjem koje se zove Vahdetul Vujud, jedinstvo postojenja. A to je da je smatrao da jedino, da u stvari jedino što postoji, da je to Allah tabaraka ta'ala. I da sav ovaj svijet nije ništa drugo nego Allah tabarak wa ta'ala. I da se Allah tabarak wa ta'ala nalazi u svom. I da je sve u stvari Allah jalla šanu. Pa je tako govorio da svinja ništa nije drugo nego Allah. Da izmet na udhu billahi ta'ala ništa nije drugo nego Allah tabarak wa ta'ala. I islamski učenjaci su znači, osudili njega kao heretika, odnosno njegovo učenje kao heretičko učenje, kao da je to učenje kufra, nevjerstva koji izvodi za Allahove tabarak wa ta'ala, Allahove tabarak wa ta'ala vire. Pa su tako islamski učenjaci kako su pisali, znači kako su pisali djela, kako su izdavali fetve, znači o tome da je njegov učenje kufr, tako su isto pisali zasebna djela. Pa je tako poznati Hafiz al-Biqa'i, učenjak i kadija šafijskog mezheba, napisao poznato djelo koje je nazvao Tanbihul Ghabi fi Takfir ibn Arabi. Napomena, gdje bi prijevod bio napomena glupana u pojašnjenju kufra ibn Arabija. Znači, napomena glupana u pojašnjenju kufra ibn Arabija, gdje je spomenuo fetve učenjaka sva četiri mezheba, hanefijskog, malikijskog, šafijskog i handelijskog, znači fetve učenjaka ovih mezheba da je njegovo učenje kufr i riddet i stvar koje izvodi za Allahove tabarek wa ta'ala vire. Međutim, to njegovo učenje je itekako prisutno, da kažemo, kod jednog broja pravaca koji se pripisuju sufizmu, odnosno koji sebe nazivaju dervišima. Zatim također, tefsir ili tumačenje Kur'ana od strane ovoga Ibn Arabija je također, da kažem, ne znam kako bi nazvao, jedan veliki dalalet, jedna velika katastrofa, iskrivljavanje Allahove tabarak wa ta'ala riječ. Pa tako od primjera koje sam vidio, koje sam čitao, da Ibn Arabi kada tumači suru Nuh, kada govori o Nuhovom narodu koji su potopljeni, kada tumači ajet
ومن الخطيئات أغرقوا ومما خطيئات أغرقوا فأدخلوا نارا قال يرادي سوى إغرشا كاسو potopljeni i uvedeni u vatru, kaže potopljeni su i uvedeni u vatru, to jest potopljeni su i uvedeni su u more Allahove tabareke wa ta'ala ljubavi, u more Allahove tabareke wa ta'ala ljubavi. I kaže da Nuh alaihi salam kada je pozivao taj narod, da on u stvari nije razumio da su oni obožavali, kad su obožavali kipove, da su oni u stvari obožavali samo Allaha tabareke wa ta'ala jednog jedinog. Znači to je, ovo navodim samo kao primjer, znači od kufra i širka koji je prisutan kod određenih grupacija. Od vrsta novotarija koji su prisutni, jeste da ljudi vjeruju za veliki broj mjesta ovdje kod nas, znači da su mjesta u kojima beričeta, da su mjesta koja su svijeta i tako dalje. Svejedno da li se radilo o izvorima, da li se radilo o tekijama, da li se radilo o kaborovima, da li se radilo o drvećima, da li se radilo o pećinama i tako dalje. Međutim, ljudi vjeruju da su to mjesta koja su svijeta u kojima ima beričeta i tako dalje. Znači, čak ljudi rade na njima, znači neke stvari gdje se, da kažemo, čovjek koji je pametan, koji ima razum, stidi, gdje se stidi da ih spomeni. Pa tako, na primjer, žena koja nije mogla da rodi, koja nije mogla da zatrudni, znači dolazila je na turbe, znači boravila određeno mjesto na turbetu, moleći, odnosno misleći da će beričetom tog turbeta, znači da će to biti uzrok da ona zatrudni. Također, na primjer, znači to je međunarodom ostalo, da isto tako dijete koje, da kažemo, škola ne bi baš išla dobro, znači nije mu baš išla najbolje, da bi ga dovodili na određeno turbe da tu noći 40 noći, misleći da će dijete postati onaj, da će postati malo pametnije i tako dalje. Znači, to su stvari, znači, koje kažem, koji su smiješni, međutim, prisutne su kod naroda. I zato ljudi vjeruju za određena, znači, kao što rekao, znači, za određene pećine ili za određene izvore vode, za određene tekije, za određena turbeta, znači, da su to mjesta koja, znači, koji imaju neki beričet, koji imaju neku posebnost. I ljudi na tim mjestima, znači, da kažemo, čine širk, bilo da se radilo o malom širku ili velikom širku, zato što se nadaju, znači, nadaju se otklanjanju poteškoće ili nedaće radi tog mjesta ili da će im doći određena korist. Sve te stvari ako vidimo, znači došlo u Kur'anu i Sunnetu zabrana takvih stvari i u govoru islamskih učenjaka je došlo, znači da su to stvari koje izvade za Allahove tabareke ve ta'ala vjer. A što se tiče, znači hamajlija, znači nošenje konaca, zatim zapisa i tako dalje, znači o tome možemo govoriti koliko hoćete i znate koliko je to poznato. I također znate da su to stvari koje su, znači gdje je došlo u Kur'anu i Sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su zabranjene. A kada su pitanje novotarije koje su vezane za ibadet, znači o tome, kao što kaže Arapi, hadith wala haraj, znači govori koliko ti drago, nećeš pogriješiti. I zato ovo kažem, napominjem, znači iz razloga zašto, zato što je velika važnost i zato što je u stvari, da kažemo, obaveza ukazivanje na novotarije, a ukazivanje na novotarije prije svega se postiže širenjem, odnosno učenjem i širenjem sunneta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam i onoga sa čim je došao Allahov Resul sallallahu alaihi wasallam. Znači, toliko vezano za ovu treću stvar, kada je u pitanju drugi uvod. I zatim je šejh prije nego što je počeo da govori o prvom načelu, spomenuo treći uvod, o kojem sam vam učer govorio i napomenuo, a to je gdje je šejh rahmetullahi alejhi spomenuo šta je to Ibrahimova vjera. Rekao sam prethodno da Allah tabaraka ta'ala u Kur'anu da spominje Ibrahima alejhi salam kao primjera onoga koji je bio na tevhidu, ili da ga spominje kao primjera muvahida, onih koji su na tevhidu, znači kao primjera i kao imama i vođu onih koji su bili na tevhidu. Pa tako kaže, inna Ibrahima kana ummeten qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Kaže, Ibrahim je bio jedna zajednica. Znači, Allah tabaraka wa ta'ala Ibrahima jednoga, znači Ibrahima pojedinca, radi njegove borbe protiv širka, naziva da je bio ummet, da je bio čitava zajednica. I zato iz ovoga se vidi da jedan čovjek, znači jačinom svog imana, isto tako jedna žena, znači da oni jačinom svog imana i svojom borbom protiv neistine i širenjem istine, znači da mogu da učine ono što čini jedna zajednica. Pa tako opet ponavljam da uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala Ibrahima alaihi salam naziva da je bio ummet. To jeste učinio je onoliko koliko nekada treba jednom ummetu da učini. Zatim također Allah tabarak wa ta'ala u Kur'anu spominje Ibrahima alaihi salam i spominje njegovu dovu gdje Allah tabarak wa ta'ala molio da ga sačuva i da ga zaštiti od širka. Pa tako Allah tabaraka wa ta'ala kaže da Ibrahim alaihi salam spomnije reč Ibrahim alaihi salam, kada Ibrahim alaihi salam govorio Rabbi junubni wa baniya an na'budal asnam, Allahu sačuvaj mene i moje potomstvo od obožavanja kipova.
A poznato vam je, odnosno znajte da svaki put kada dođe u Kur'an ili sunnetu neka dova, da ta dova ne dolazi radi male stvari, nego dolazi radi velike stvari. Pa tako poslanici i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nisu počivali Allahu dželle šanuhu dovu radi nekih malih stvari, nego su počivali ili što su tražili neke velike ciljeve ili što su se bojali da će upasti u neke stvari, da će upasti u neke stvari koje su propasti na dunjalku i na ahiretu. Pa je tako ovdje Ibrahim alejhi selam tražio od Allaha tebareke ve teala da ga sačuva od širka. Pa ako Ibrahim alejhi selam strahovao od širka, zar onda mi danas, zar neko danas od nas može, bio muškarac, bio žena, znači zar može da ne strahuje od širka i da kaže ja ne strahujem od širka. Ili da kaže, ili da neko malovaži govor o širku. A danas je itekako veliki broj, bilo grupa, bilo nekakvih džemata, grupacija, organizacija, bilo da se radilo o pojedincima, znači koji omalovažuju govor o širku. I zato obratite pažnju na ovu stvar. Znači da je danas veliki broj, znači kako pojedinaca koji se nazivaju islamskim učenjacima ili dajama ili ne znam kako već hoćete, ili organizacija, znači bilo ženske organizacije, bilo muške organizacija, bilo ovi ili oni, bilo džemata, koji kada dođeš, kada počneš govoriti o širku, znači govor o širku, omalovažavaju ili da kažemo zanemaruju. Da ne kažem da se sa tim ismijavaju. Pa kažu, zar to čovjek koji govori la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, zar može da upadne u širk? Pa kaže, govor o širku, znači to je znači nešto što dijeli ovaj ummet. Međutim, dok s druge strane pogledajte Ibrahima alaihi salam, da od Allaha tabaraka wa ta'ala traži da ga sačuva od širka. Pa kaže, rabbi džunubni wa banija an na'bud al asnam. Pa zato je zabilježio, Allah sačuvaj mene i moje potomstvo od obožavanja kipova. Znači ovo je došlo u suri Ibrahim. Zatim također, Ibn Jarir al-Tabari u svom tefsiru je spomenuo predaju od Ibrahima Tejmija, velikog i poznatog učenjaka iz generacije Selefa, gdje je u komentaru ovog ajeta, znači komentarišujući ovaj ajet, Ibrahim je Tejmiji govorio, فَمَنْ يَأْمَنُ الْبَلَاءَ بَعْدَ إِبْرَاهِيمَ. Pa ko je siguran od ovog belaja, to jest od belaja širka poslije Ibrahima a.s. Ko je siguran od ovog belaja poslije Ibrahima a.s. Također ćemo naći u sunnatu poslanika sallallahu alaihi wa sallam stvar koja je slična ovome, a to je da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, uistinu ono što se najviše bojim za vas jeste širk. Uistinu ono što se najviše bojim za vas jeste širk. Pa isto tako nalazim u Kur'anu da se Allah tebarek ve taala obraća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da mu kaže: "Wala qad uhi ilayka wa usuli zuman, wala qad uhi ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin." Kaže mi smo objavili tebi, i oni ima prije tebe, ako bi ti počinio širk. Znači pogledajte, obraćanje poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala mu kaže mi smo objavili tebi i oni ima prije tebe. To jeste poslanicima prije tebe. Ako bi ti učinio širk, la yahbatanna amaluk. Uistinu bi propalo tvoje djelo. Wala takunanna min al-khasirin. I sigurno bi bio od onih koji su propali. I zato opet kažem i ponavljam, znači sve nas ovo znači upućuje na to, znači da pitanje širka nije malo pitanje, odnosno opasnost od ove stvari, i da svaki pojedinac, kako pojedinac, isto tako i zajednica, da kažemo džemat, oni koji žele da šire, da rade na širenju Kur'ana i sunnata, da moraju da vode račun o ovoj stvari, odnosno da ovo bude prva stvar koju će pozivati, odnosno koju će pojašnjavati. Pa tako ših u ovom trećem uvodu kaže i'lam arshadaka Allah li ta'atihi, znaj Allah te uputio ka pokornosti njemu, أن الحنفية ملة إبراهيم ده حنفية أحنفية نج الله جل شأنه إبراهيم عليه السلام نزيبا ده بيو حنيف znači onaj koji je iskreno, jer u arapskom jeziku الحنيف znači ميل, znači iskretanje. Šta se misli iskretanje? Skreno, znači skrenuo sa puta širka. Skrenuo sa puta širka. Da je حنفية ملة إبراهيم, vjera إبراهيم. أن تعبد الله وحده مخلص له الدين, da obožavaš Allaha جل شأنه jedinog, مخلص له الدين, iskreno mu vjeru ispovjedavajući. وبذلك امر الله جميع الناس وخلقهم لها. اي الله تبارك وتعالى رادي توغا استوريو سوي لوده значи све људе створио да чега ради тавхида وخلقهم لها استوريو ради тога и سيم لود ما يتو انا راديو كما قال تعالى كو شو كاجو زيشني الله جل شانه وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الود جن جنو ويلود استوريو само да ми робују само да ми робују и онда شي каже وما انا يعبدون يوحدون. A značenje ja'budun, da me obožavaju, to jeste ju vahidun, da me obožavaju sa tevhidom.
Ovdje će, rahmatullahi alaihi, reći ja'budun, a džinove i ljude sam stvorio samo da me obožavaju, protumačio ja'budun i wahidun, da me obožavaju, to jeste da me obožavaju sa tevhidom. I ovo je došlo, ovaj tefsir koji je spomenuo šejh, je došlo u govoru selefa. Pa se tako prenosi od Ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu, da Ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu, spomenuo da je rekao svako ja'budun u Kur'anu znači wahidun. Svaki put kada se u Kur'anu spomene obožavanje, misli se obožavanje Allaha tabaraka wa ta'ala sa tevhidom. I obratite pažnju na ovu stvar i ovo zabilježite ovu izreku. Znači da Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu kaže da svaki put u Kur'anu kada se spomene obožavanje, misli se obožavanje Allaha tabaraka wa ta'ala, obožavanje Allaha tabaraka wa ta'ala sa tevhidom. Zatim posle toga še i kaže, je spomenuo također riječ, odnosno rečencu koja je velika i želim da je zapamtite, a to je da je rekao, kaže وَأَعْظَمُ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ التَّوْحِيدِ, a kaže najveća i najizvišenija stvar koju je Allah dželle šanuhu naredio, kaže to je tevhid. Najveća i najizvišenija stvar koju je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala naredio je tevhid. I onda kaže وَهُوَ إِفْرَادُ اللَّهِ بِالْعِبَادَ, a kaže to je da obožavaš Allah tabarak wa ta'ala jedinog. Da najveličanstvo, ovdje stoji, znači kod vas stoji, najveličanstvenija stvar koju Allah Đelešanu naredio je temhid, Allahova jednoća, što znači smatrati da jedino Allah Đelešanu je dostojan da mu se robuje. Znači definicija temhida je smatrati da je Allah tabarak wa ta'ala jedino dostojan da mu se robuje. Kaže, وَأَعْدَمُ مَا نَهَا عَنْهُ الشِّرْكِ, a kaže, najveća i najzvišenija stvar ili najgora stvar koju je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala zabranio je širk. Kaže, وَهُوَ دَعْوَةُ غَيْرِهِ مَعَهُ, a to je da dozivaš drugog ili dozivanje drugog mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I onda je ših naveo dokaz svom tome, a to je وَدَّلِيلُ قَوْلُهُ تَعَالَ وَعْبُدُ اللَّهُ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا, Allaha tabaraka wa ta'ala obožavajte i nemojte mu ništa pripisivati. Ovdje ovaj izraz šeian, znači nemojte mu nešto pripisivati, je došlo kao nekira. To jeste u arapskom jeziku, znači imenica može da bude ma'rifa ili nekira, sa određenim članom ili bez određenog člana. Pa ovdje ova riječ došla kao nekira, bez određenog člana. Što znači, što ukaziva na općenitost. Znači bilo šta. I zato ulema kaže da pod ovu zabran, znači da ulazi nešto što se zove mali širk, o čemu ćemo govoriti kasnije. Međutim, ono što želim da iz ovog trećeg uvoda, znači dobro zapamtite, to su sljedeće stvari. Prvo, znači što sam vam spomenuo, znači što je došlo u govoru šeha i što je u stvari prethodilo, znači što u stvari govori Ibn Abbas, a to je da svaki put kada uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala naredi obožavanje ili spomene obožavanje, da se to misli obožavanje Allaha tabarak wa ta'ala sa tevhidom. Znači to je prva stvar. Druga stvar, Allah vam dao svako dobro da znate, da dobro zapamtite ovaj govor šeha, a to je da najizvišenije i najveličanstvenije i najveća stvar koju uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala naredio da je to tevhid. Dok najgora stvar, najružnija ili najodvratnija stvar koja je zabranjena, da je to širk. Da je to širk uzvišenom Allahu tabareke ve ta'ala. I ono što možete spomenuti, što ću dodati na ovo, a to je da ako bi pogledali u redoslijed u mushafu, znači učeći Kur'an, znači od Fatihe, znači učimo Fatihu pa učimo Bekare, znači kad prevod Fatihe znate, zatim početak Bekare, Elif Lam Mim, Zalika al-Kitabu la rayba fihi, to je knjiga u kojoj nema nikakve sumnje, uputa je bogobojaznim, pa onda u prvih nekoliko ajeta Allah Đelešanu spominje osobine vjernika, zatim u dva ajeta dolaze osobine nevjernika, zatim u više od 10, znači negdje 10, 15 ili 17 ajeta govori se osobinama licemjera, da bi zatim došla prva naredba i prva zabrana u Kur'anu. Da bi došla prva naredba i prva zabrana u Kur'anu. A prva naredba u Kur'anu jeste obožavanje Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog. A prva zabrana u Kur'anu jeste zabrana činjenja širka. To su koji ajeti? To su ajeti sura Al-Bakare, a tamo na pauzi možete vidjeti, pogledajte koji je to broj ajeta za onih koji ne znaju napamet da zabilježi, a to je ajet gdje Allah tabaraka wa ta'ala kaže ja ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. O ljudi, obožavajte gospodara koji vas je stvorio. Pa je ovo prva naredba u Kur'anu, kao što rekao u redoslijedu mushafa. O ljudi, obožavajte Allaha koji vas je stvorio. A prva zabrana je fala taj'alu lillahi andada. I nemojte Allahu tabaraka wa ta'ala pripisivati nekoga ili nešto, wa antum ta'lamun, a vi to znate. Znači to je prva naredba i prva zabrana. I to je u 21. i 22. ajetu sure Al-Bakare. Znači prva naredba u Kur'anu jeste naredba tevhida, odnosno obožavanja Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog, dok prva zabrana jeste zabrana činjenja širka. I sve ovo, znači što sam vam spomenuo i svega ovoga vidimo, znači šta? Vidimo važnost pozivanja tevhidu i pojašnjenja tevhida i kao opasnost širka
i znači važnost upozoravanje na stvari koje su širka i stvari koje vode ka širku. Jer kao što ćemo vidjeti da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nam samo pojasnio šta je širk, nego nam je također pojasnio i zabranio stvari koje vode ka širku. Ovdje ću vam sada spomenuti znači ono što je bitno da znate, i to je jedna od stvari da kažemo koje od najbitnijih stvari u ome, a to je kako su islamski učenjaci podijelili tevhid. Islamski učenjaci su nam, kako bi lakše i bolje razumjeli tevhid, napravili podjelu tevhida. Pa smo rekli, u stvari kažem, da tevhid jezički znači smatrati nešto jednim. Od glagola wahada i wahidu, tevhid. Znači smatrati nešto jednim, znači tevhid jezički znači smatrati nešto jednim. Međutim, dok terminološki tevhid znači, kao što je došlo u govoru šeha, ifradullah ibn ibad, znači vjerovati i imati ubjeđenje da je Allah tabaraka wa ta'ala jedini dostojan da se obožava. Ova definicija, odnosno vjerovanje da je Allah tabaraka wa ta'ala jedini dostojan da se obožava, znači ne možemo shvatiti i razumiti ako ne shvatimo i ne razumijemo podjelu tevhida onako kako su spomenuli islamski učenjaci. Pa tako islamski učenjaci, normalno na osnovu ajeta i hadisa, znači kako bi nama olakšali, znači napravili sljedeću podjelu tevhida. Ovdje želim da dam jednu napomenu, da kažem, a to ako neko danas dođe i kaže, dobro, da li su tu podjelu tevhida znali ashab i da li su znali tabin? Oni ovu podjelu, da kažemo, znači u ovom smislu nisu znali, međutim znali su suštinu te podjele. Islamski učenjaci isto kao što su nam, znači, poredali fikske knjige po poglavljima, kako bi lakše razumjeli i shvatili i naučili, što se opet temelji na Kur'anu i Sunnetu, znači isto tako su nam podijelili temhid, onako kako je to došlo u Kur'anu i Sunnetu, sa ciljem lakšeg upoznavanja, odnosno sa ciljem lakšeg razumijevanja. Pa su tako islamski učenjaci, kada su govorili o temhidu, rekli da se temhid dijeli na tri vrste. Prva vrsta jeste temhid ur-rububije. Temhid ur-rububije znači da vjeruješ da Allah tabaraka wa ta'ala gospodar jedan jedini. Znači, tevhid ur-rububije znači da vjeruješ da Allah tabarak wa ta'ala gospodar jedan jedini. To znači da vjeruješ da Allah tabarak wa ta'ala tvorac svega, da Allah tabarak wa ta'ala taj koji daje život, da Allah tabarak wa ta'ala taj koji daje smrt, da Allah tabarak wa ta'ala taj koji upravlja stvarima i tako dalje. Znači to vjerovanje u te stvari ulazi pod nešto što se zove tevhid ur-rububije. Druga vrsta tevhida jeste nešto što se zove tevhid ul-uluhije. A tevhid ul-uluhije znači vjerovanje da se ibadet jedino, da se sve vrste ibadeta mogu i smiju upućivati jedino uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I da je Allah tabaraka wa ta'ala taj kojim se upućuju ibadeti. To znači tevhid ul-uluhije. Znači vjerovanje da se Allahu tabaraka wa ta'ala upućuju ibadeti, odnosno da se jedino Allahu tabaraka wa ta'ala smiju upućivati ibadeti, znači sve vrste ibadeta, znači to znači tevhid ul-uluhije. I treća vrsta tevhida jeste tevhid al-asma i sifat. Još jednom ponavljam, tevhid al-asma i sifat. Vjerovani da Allahu tabarak wa ta'ala pripadaju lijepa imena i svojstva koja su savršena. Da Allahu tabarak wa ta'ala pripadaju imena i svojstva savršenosti. I da Allaha tabarak wa ta'ala opisujemo onako kako je opisao sebe u Kur'anu i kako ga je opisao poslanik sallallahu alaihi wa sallam u svom sunnetu bez ulaženja u kakvoću tih svojstava. Da vjerujemo u Allaha tabarak wa ta'ala onako kako je opisao sebe u Kur'anu i sunnetu i kako je opisao sebe u Kur'anu i kako je opisao njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam u sunnetu bez ulaženja u kakvoću toga. Znači to su tri stvari koje ako čovjek spozna, njegovo poimanje tevhida biva ispravno. A još jednom kažem i ponavljam, to je tevhid ur-rububije, drugo tevhid ul-uluhije i treće tevhid ul-asma'i was-sifat. I ovdje ćemo stati sa prvim dersom, a znači ovo ću nastavljati, znači sa pojašnjanjem ovoga, znači u sljedećem dersu koji će biti posle nekih 15-20 minuta. Sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam wa taslimu kathira. Ana salafi ala kitab والسنة و